Poštovani gledaoci, želimo vam dobro veče. Pratite informativnu emisiju Hronika San. U najavi izdvajamo. Snažan zemljotres sa epicentrom kod Zagreba potresao je ovaj put cijelu regiju, a jako se osjetio u većem dijelu Bosne i Hercegovine. Zemljotres oko 12 sati i 20 minuta bio je vrlo intenzivan, a trajao je najmanje pola minute. Navodi se da je snaga zemljotresa čak 6,3 stepena po Richteru, a da je poslije prvog uslijedio i drugi potres. Prema EMSC-u, epicentar potresa bio je 46 km jugoistočno od Zagreba, negdje oko Petrinje. Intenzitet zemljotresa je bio toliko snažan da se osjetio i u Sanskom mostu, a u pojedinim lokalima i drugim mjestima gdje su moguća masovna okupljanja, ovaj događaj izazvao uznemirenja, ponegdje i paniku. Prema informacijama iz civilne zaštite, do sada nisu zabilježene dojave o materijalnim štetama. Građani se javljaju iz većih dijelova Bosne i Hercegovine. Osjetio se u Sarajevu, Tuzli, Banju Luci, kao i u brojnim drugim gradovima. Zemljotresi od 6 do 6,9 stepeni po Richteru spadaju u jake, a mogu izazvati štete u naseljenim područjima 160 km od epicentra. Zahvaljujući dobrim ljudima, budući porodični dom za mlade supružnike Asmira i Seniju Kazić te njihovo troje maloljetne djece stavljen je pod krov. Podsjećamo da je sve donedavno ova porodica živjela u nemogućim uslovima u preuređenom objektu koji je nekada služio kao garaža. Nakon što smo objavili priču o ovoj porodici i njenoj sudbini, organizovana je humanitarna akcija u koju se uključio veći broj privrednih kolektiva i pojedinaca iz Sanskog mosta. Prema riječima Muhameda Huzeirovića, poduzetnika i organizatora akcije, prikupljena je značajna količina građevinskog materijala u rekordno kratkom roku, podignut je sprat, a u toku su i završni radovi oko pokrivanja kuće. Naša ekipa danas je posjetila objekat u izgradnji gdje smo zatekli Asmira Kazića koji je uputio riječi zahvalnosti svima koji su omogućili da njegova porodica život nastavi u uslovima dostojnim čovjeka. Ovako posebno se zahvalio Muhamedu Huzeiroviću koji je organizirao da se meni odradi ovaj objekat. Posebno isto se zahvalio dobrim ljudima koji su radili na ovom objektu. I dalje će, znači ovdje dnevni boravak, kuhnja, ovdje će biti sobe, kupatilo i ovdje će biti hodnik. Tako i dole, isti je raspored. Uslovi su bili teški, ali kad nismo imali drugo stambeno pitanje, morali smo dole živjeti u tome. Dok traju radovi na izgradnji njihovog doma, za porodicu se pronašlo privremeno rješenje njihovog stambenog pitanja, obzirom da im je porodica Džamastagić na korištenje ustupila stan. Mi smo tu sada u ulici Braći Mušć, tu smo i dobili smo trosoban stan, znači oslobođeni smo i obaveza, znači imamo i grijanje, tu nam je toplo, želio bi se zahvaliti tim dobrim ljudima, brat i sestra, Elvis i Emira. Inače, porodica Kazić je sve do skoro stanovala u nedovršenom objektu koji prokišnjava, na hladnom betonu koji je zastret prostirkama i bez uređenog sanitarnog čvora. U ovakvim uslovima odrastala su dvojica dječaka od 10 i 2,5 godine, kao i mala djevojčica kojoj je tek 7 mjeseci. U porodici je jedino zaposlen Asmir koji radi kao pomoćni radnik u građevinskoj firmi, ali njegova zarada je dostatna tek da porodica podmiri osnovne životne troškove. Situaciju pogoršava i zdravstveno stanje djevojčice koja svakog mjeseca putuje na zdravstvene preglede i tretmane u kantonalnu bolnicu u Bihaću. Kazićevi kažu kako nemaju nikoga ko bi im mogao pomoći i da je ogroman korak unaprijed u njihovim životima. I ovaj primjer još je jednom dokazao kako humanost svoju adresu ima u Sanskom mostu.
U nastavku emisije savjetujemo vozačima oprez. Naime, kako su nas informisali iz policijske stanice Sanski most, u skladu sa planskim aktivnostima na mjerama poboljšanja sigurnosti saobraćaja na području Sanske općine i u skladu sa mjesečnim planom rada, sutra će se u vremenskom terminu od 21 do 23 sata sprovesti akcija pojačane kontrole učesnika u saobraćaju. U saopćenju za javnost se navodi da će akcenat biti na kontroli upravljanja vozilom u alkoholiziranom stanju, zatim kontroli upravljanja vozilom u vrijeme izrečene zaštitne mjere zabrane upravljanja, kontroli važnosti potvrde o registraciji kao i kontroli drugih prekršaja. U akciji će učestvovati dvije motorizovane patrole. U posljeratnom periodu mnogi događaji u Sanskom mostu postali su tradicija i dio identitetskog nasljeđa, a jedan od takvih je i novogodišnji koncert učenika osnovne muzičke škole. Učenici ove škole održali su sinoć tradicionalni koncert kojim su istovremeno obilježili kraj polugodišta tekuće školske godine. Ovom koncertu prisustvovao je dozvoljen broj roditelja učenika koji pohađaju ovu muzičku školu. Bila je to prilika da učenici pokažu ono što su naučili tokom dosadašnjeg muzičkog školovanja u ovoj obrazovnoj ustanovi koja djeluje u sastavu Srednje umjetničke škole Bihać. Prisutnim gostima predstavili su se izvedbama kompozicija na klaviru, flauti i harmonici. Muzička škola po svom programu, znači, ima na kraju svakog polugodišta u planu da organizuje svaki profesor interni čas sa svojim učenicima za roditelje i onda odabere najbolje tačke i svi zajedno onda održimo taj završni koncert. S obzirom da su takve mjere ove godine, nismo mogli okupljati više od 30 ljudi u zatvorenom prostoru. Kao i svi drugi, imali ste priliku da vidite, i mi smo se odlučili za online koncert koji smo evo uspjeli snimiti. Međutim, djeci nedostaje to da, ne znam, da je tu publika prisutna, oni jako vole da pokaže to što su radili pola godine i godinu sa svojim roditeljima. I onda, s obzirom da ja imam u klasi 14 učenika, mi smo se dogovorili da samo mi održimo ipak jedan pravi koncert, da možemo ispoštovati da je tu 30 roditelja. I evo, to se dogodilo i baš su onako sretni, ja sam jako zadovoljna. I teško je u ovim vremenima i nama, djeci pogotovo, i onako baš su bili sretni. Osnovna muzička škola u Sanskom mostu smještena je u prostorijama prve Sanske škole. Učenici koji je pohađaju uče svirati na tri instrumenta. Pojedinačnim i grupnim nastupima učenici su još jednom pokazali da muzička škola neprestano stvara i oblikuje nove talente kada je u pitanju muzičko izražavanje. Godina 2020. je na izmaku i kada je sport u pitanju, ostaće upamćena po otkazivanju brojnih takmičenja zbog pandemije koronavirusa. Ipak juniori Podgrmeća pamtit će ovu godinu po ostvarenom historijskom rezultatu. Mladi sanski nogometaši su 8. augusta osvojili kup Unsko-sanskog kantona, a nakon što su u finalnoj utakmici odigranoj u Velikoj Kladuši, nakon boljeg izvođenja 11 teraca pobijedili svoje vršnjake iz Bihaćkog jedinstva. Večera se još jednom posjećamo na veliki uspjeh juniora Podgrmeća. Juniori Podgrmeća odigrali su još jednu odličnu utakmicu i ostvarili veliku pobjedu. Mladi sanski nogometaši su pod vodstvom trenera Rufada Hromalića osvojili kup Unsko-sanskog kantona za sezonu 2019-2020. Finalna utakmica je odigrana u proteklu subotu na gradskom stadionu u Velikoj Kladuši bez prisustva gledalaca. Sanski nogometaši su do velikog uspjeha došli nakon što su poslije boljeg izvođenja 11 teraca pobijedili svoje vršnjake iz Bihaćkog jedinstva rezultatom 7:6. Regularni dio utakmice je završen neriješenim rezultatom 1-1, a strijelac za Podgrmeć bio Jahić, dok su sigurni strijelci sa bijele tačke bili Jahić, Krkić, Kamenčić, Hrapić, Čunjalo i Bilić. Ipak jedan od junaka utakmice je golman Podgrmeća Imran Bilić, koji je odbranio penal, a upravo on je i realizirao odlučujući 11 terac.
Zasluge za veliku pobjedu juniora Podgrmeća svakako pripadaju i kapitenu Anelu Kumaliću, koji je ponovo opravdao ulogu vođe ekipe. Ovaj skromni, ali izuzetno talentovani nogometaš naglašava da su njegove klupske kolege zaslužili da podignu pobjednički pehar. Ta pobjeda velikog značaja, kako za klub, tako i za grad. Želio bih da čestitam ovim sjajnim momcima na trud, zalaganju, ponašanju i odličnoj igri. Trofeje u našim rukama i to je najbitnije. Čekamo protivnika u četvrtfinalu. Spremili smo i nije bitno ko je protivnik, daćemo sve od sebe i idemo dalje. Treba istaći da je ovo treći put za redom da su juniori Podgrmeća igrali finale ovog važnog takmičenja. 2018. godine bili su osvajači Kupa Unsko-Sanskog kantona i plasirali su se u završnicu Kupa Federacije Bosne i Hercegovine, gdje su poraženi od premijer ligaša Širokog Brijega. U 2019. godini su poraženi od juniora Bihaćkog jedinstva, ali su se uspjeli revanširati za prošlogodišnji poraz te se ponovo plasirati u naredni krug federalnog kup takmičenja, gdje su mogući protivnici premijer ligaši Olimpik i ponovo Široki Brijeg. Trener Hromalić nije krio zadovoljstvo velikom pobjedom svojih pulena. Kako ističe, oni su ispoštovali sve što su dogovorili u svlačionici i odigrali fantastičnu utakmicu, te im je čestitao za borbenost i prikazanu odličnu igru. On ističe da ne razmišljaju puno o narednom protivniku. I sa ovim današnjim danom u klubu je još uvijek euforija. Vi svi znate da su kup utakmice pune iznenađenja i sve, i mi smo ušli kao outsideri. Međutim, rad ovih momaka na trenizima, shvatanje ozbiljnosti treninga, shvatanje ozbiljnosti nekih drugih stvari je rezultat ovoga pehara i osvajanje prvog mjesta na nivou Unsko-Sanskog kantona. Da budem iskren, mene apsolutno ne interesuje koga ćemo izvući. Mi imamo neki svoj plan koji smo napravili prije priprema. Mi idemo da radimo, pokušat ću da momke malo spustim na zemlju, jer je, vjerujte, euforija i oni su sami sebe iznenadili nekim svojim kvalitetima i svojim zalaganjem i sve. U klubu se stvara neka nova atmosfera, tako da mi od našeg plana ne odustajemo. I da smo izgubili, mi bi nastavili. Međutim, ova pobjeda, ovaj pehar, ovo osvajanje prvog mjesta i kupa na nivou Unsko-Sanskog kantona nama je samo dalo vjetar u leđa. Mi idemo dalje, ako Bog da, čekamo to izvlačenje i pripremamo se za još jedno iznenađenje. Bitno je istaći da je atmosfera kod juniora Podgrmeća dobra. Svi se vesele novoj utakmici i obećavaju ponovo dobru igru. Mi mladim sanskim nogometašima samo možemo poželjeti sreću i slobodno reći da su oni već ostvarili uspjeh bez obzira na ishod naredne utakmice i treba im čestitati. Do kraja emisije pogledajte vremensku prognozu. Danas je u Sanskom mostu prije podne bilo sunčano i vjetrovito, poslije podne sa slabom kišom, vjetar jak sa olujnim, ponegdje i orkanskim udarima južnog smjera. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 8 stepeni, a najviša dnevna 13. Sutra nas očekuje pretežno oblačno vrijeme, na planinama sa snijegom. Vjetar slab do umjeren južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura zraka 4, a dnevna 9 stepeni Celzijusa. Biometeorološke prilike će biti razmjerno nepovoljne. Slično kao i prethodnih dana, kod meteoropata je moguća glavobolja, razdražljivost i slabija koncentracija, a pojačane tegobe mogu biti prisutne kod hroničnih bolesnika. Poštovani gledaoci, bilo ovo sve u večerašnjoj emisiji Hronika Sana. Hvala za pažnju i do gledanja.